napraviti, staviti iza naših leđa ljubitelja ovog sporta. Ja. Evo i kod nas počelo poslije bombe prva. Hajde, evo objavljujemo odmah, hajde. Drugi krug počinje. Pokaže stoka napolja! Oni hoće li se vratiti, hoće, hoće! Dobra borba, dobra borba! Babanoviću, podigni ruku, tako je nekad te narod vidi. Naravno i neko od Tukića, evo iz tabora je tu. Ne vidim Edhira, ne vidim nikoga od braće Tukića, tu su, evo, jedan od braće Tukića. Medeni od Edhira Tukića i Puta i od Hamida Babanovića su u areni. Neka budu pripremni. Brać Alibašić i Bajra Deo, neko iz tabora sa svojom hrabricom. Publiko može li da ne opuzi ovu borbu, publiko ne gradi ovu borbu, dobra je borba, oba dobra! Lijepa impresivna slika parka Rena, braća Omerdiće. Danas ima dosta prijatelja, vidim dosta ljubitelja ovoga sporta. A imam i oni, vidim, koji po prvi put su na Korini. Dobro nam došli, ovo je naš sport. Dobra borba. Iz godine u godinu radeći ovaj posao, evo već i 23 godine, drago mi je uvijek vidjeti nove ljubitelje ovoga sporta, naravno koji dolaze, prolaze, ima oni koji nisu među živima, šta mi Bože moj, smjena generacija dolazi. Prošle nedelje sam bio u Republici Hrvatskoj, bila je samo jedna borba, borba za šampiona, kasnije ćemo o toj, Balkana. A da vidimo sada šta će se desiti, ko će pobjediti. Thank you.
čuvam ono dvije veće koga. Da li Medeni ili Putanj? Medeni i Edhira Tukića. Kakanj. Putanj Hamida Babanevića. Naravno, organizatori, mi se zahvaljujemo momcima iz tima za koji su pregledali ovo sve danas lijepo što je bilo dojavljeno. I pripadnicima policijske stanice Vitez na izuzetno perikorektoj saradnji.